Od tuberkuloze kao jedne od najraširenijih i najozbiljnijih zaraznih bolesti u prvih 8 mjeseci ove godine na području Tuzlanskog kantona život je izgubilo 13 pacijenata, što je znatno veći broj u odnosu na prethodnu godinu, kada je umrlo naših 7 sugrađana. Ipak, kada je riječ o novo oboljelim pacijentima, u posljednje vrijeme dolazi do smanjenja broja. Za 2014. godinu taj broj je bio 45 na 100.000 stanovnika, što je do sad najniža incidenca od postojanja, odnosno otvaranja ove klinike za plućne bolesti. Liječenje u ovoj klinici traje oko 2 mjeseca, a može biti i kraće, odnosno duže u zavisnosti od težine bolesti, a niti jedan pacijent se ne šalje u porodičnu medicinu sve dok postoji najmanji rizik zaraze. Najčešći oblik je tuberkuloza pluća, ali postoje i mnogi drugi oblici, pa je tako u klinici za plućne bolesti zabilježeno i do 30% drugih oblika tuberkuloze. Dr. Dedić podsjeća da se bolest prenosi uglavnom kašljem i kihanjem. Osnovni simptomi su kašalj, često iskašljavanje krvi, teško disanje, gušenje, opšta slabost, malasalost, gubitak apetita i tjelesne težine, pa otud stari naziv za tuberkulozu sušica, odnosno propadanje. Ove godine u klinici za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla napravljen je izolacioni blok za pacijente oboljele od najtežih oblika tuberkuloze. Zapravo radi se o bolesti koja je u potpunosti izlječiva pravovremenim liječenjem, što pokazuju i podaci klinike u Tuzli. Zabilježen je mnogo manji broj bolesnika za prvih 8 mjeseci ove godine nego u prethodnom periodu, no ono što je neophodno je potpuna saradnja pacijenta. Aktivno tražimo druge oboljele, znači članove porodice, odnosno osobe iz kontakta. Obilježavanje sedmice borbe protiv tuberkuloze samo je jedan od načina podizanja svijesti o rasprostranjenosti ove bolesti, o načinu prevencije i ranog djelovanja s ciljem potpunog izlječenja. Ljekari klinike za plućne bolesti svake godine brojnim aktivnostima obilježavaju ove datume, a akcenat se prvenstveno stavlja na edukaciju ljekara i članova porodica oboljelih. Također i mladi Crvenog križa grada Tuzla vršili su distribuciju doplatnih markica u povodu obilježavanja sedmice borbe protiv tuberkuloze.